Brodom smo išli na Brač, tamo smo se kupali na najljepšoj plaži u Europi, Zlatni rat. Onda smo prošetali gradom, na brodu smo jeli ručak. Išli smo na izlet po Neretvi, vidjeli smo od kuda dolaze te mandarine i lubenice. Najviše ćemo se sjećati dobra atmosfera u busu, dobrodošlicu, vožnje žičarom, raspoloženost animatora. Zahvaljujemo se agencije Klata što nam je organizirala ovako savršeno putovanje.